Ministar Vučević je u saradnji sa prisutnima definisao zaključke i pravce daljih aktivnosti u cilju što efikasnije realizacije aktualnih projekata proizvodnje naoružanja i vojne opreme za potrebe odbrane i bezbednosti. Ministarstvo odbrane sa odbrambenom industrijom Srbije zaključilo veći broj ugovora što zahteva kontinuiranu analizu stepena njihove realizacije i usmeravanje aktivnosti na prioritetnom obezbeđenju savremenog naoružanja u jedinicama Vojske Srbije. Na sastanku je potvrđeno da se poslednjih nekoliko godina izdvajaju značajna sredstva za opremanje Vojske Srbije savremenim naoružanjem i vojnom opremom, što je doprinulo obimnim razvojnim aktivnostima, uvođenju velikog broja savremenih sredstava u naoružanje Vojske Srbije, unapređenju tehnoloških kapaciteta preduzeća iz odbrambene industrije Srbije, rastu uposlenosti kooperanata iz malih i srednjih preduzeća i sve veći broj zastupljenosti proizvoda iz naših fabrika na svetskom tržištu. Preduzeća odbrambene industrije Srbije poslednjih nekoliko godina beleže rekordne iznose novog ugovaranja i realizacije ugovora, pa je Ministarstvo odbrane maksimalno uključeno u cilju daljeg unapređenja dostignutog stanja sa akcentom na potrebe Vojske Srbije.